Lepota. Klanjam se lepoti posrebrenog svoda, svetlonosnim dahom letnje mesečine, tom fenjeru bledog krotitelja voda i zvezdi što javlja nemoć pomrčine. Tražim je u miru rasanjene zore, koja mi je snove razlila u javu. Zovem je u pomoć kad me misli dvore olovne ko oblak što sluti mećavu. Kunem se u njeno dostojanstvo sveto, kad me stigne pošast ljudskoga bezumlja. Prizivam je tamo gde u inat, eto, iz razloga starih, u nju još se sumnja. Osjećam je živom i neokrnjenom, u pustinji duša zlovoljnih dok ropte. Vidim je u svemu i promišlju njenom živim san o ženi, lepšoj od lepote. Hvala.